U današnjem video radu analiziram dvoboj dva najmoćnija borbena aviona, izraelskog F-15 i iranskog F-14 na iranskom nebu i ko u toj borbi ima prevlast. Naime, nakon što je izraelski napad na Iran napada na ciljeve širom zemlje, uloga koju je iranska lovačka avijacija odigrala u odbrani nacionalnog vazdušnog prostora se sve više dovodi u pitanje. Nakon objavljivanja snimka koji prikazuje precizni napad izraelskog vazduhoplovstva na vazduhoplovnu bazu u blizini centralnog iranskog grada Isfahana, u kojem su ciljana i uništena najmanje dva iranska borbena aviona F-14, dodatna pažnja je usmjerena na moguće učešće F-14 u operacijama protivvazduhoplovne odbrane Irana. Kako je izraelski vodeći lovac za prevlast u vazduhu F-15 predvodio ofanzivne operacije u Iranu, poređenje između sposobnosti ova dva lovca postalo su sve relevantnija, jer su se pojavile spekulacije da bi moglo doći do prvih borbi između ova dva borbena aviona. Iran i Izrael su bile prve zemlje u svetu koje su uvezle lovce četvrte generacije, a njihove flote F-14 i F-15 su najstarije u svetu u svojim klasama. Ove dve su danas najstarije flote teških lovačkih aviona na svetu, a slična starost flota čini poređenja posebno pogodna za sagledavanje glavnih razlika u dizajnu ovih borbenih aviona. Pre izbijanja neprijateljstva obe vazduhoplovne snage su postigle sporazume o postepenom povlačenju iz upotrebe svojih zastarelih teških lovaca, pri čemu će izraelski lovci F-15 A i B i F-15 C i D, nabavljeni krajem 70-ih, odnosno početkom 80-ih godina prošlog veka, biti zamenjeni sa F-15 EX, odnosno Eagle 2, dok će iranski F-14A navodno biti zamenjen ruskim Su-35 koji su trenutno naručeni. Obe klase lovaca se smatraju efikasno zastarelim, uprkos tome što su obe zemlje uložile velike napore da ih modernizuju sopstvenim snagama. Nedostatak novih i sposobnih lovaca u Iranu učinio je modernizaciju njegovih F-14 posebno važnom, a napori su uključivali integraciju ruskih raketa vazduh-vazduh R-73, domaćih raketa dugog dometa Fakur-90 i sprovođenje preko 250 drugih modifikacija aviona. Izraelski F-15 su doživjeli poboljšanje komunikacionih i drugih manjih sistema avionike, iako se i dalje oslanjaju na zastarele varijante rakete AIM-9 Sidewinder za vizualnu borbu tipa vazduh-vazduh i na zastarele AIM-7 Sparrow za van-vizualnu borbu u vazduhu iz doba hladnog rata, koja je uglavnom postepeno izbačena iz upotrebe u inostranstvu. Dok su vazduhoplovne snage Kine, Rusije i Sjedinjenih Američkih Država pokrenule programe modernizacije starijih teških lovaca za prevlast u vazduhu integracijom novih radara sa faznom antenskom rešetkom, što je u američkom vazduhoplovstvu značajno poboljšalo njihove lovce F-15 C i D i višenamenske borbene avione F-15E, ni izraelski ni iranski F-15 ili F-14 nisu na sličan način modernizovani, pri čemu se obe klase lovaca oslanjaju na zastarele radare sa mehanički pokretanom antenskom rešetkom PESA. Ukoliko bi iranski F-14 ušli u borbu protiv izraelski F-15 u duelima tipa vazduh-vazduh, oba ova borbena aviona bi imala veoma različite prednosti. Radar AN/AVG-9 na F-14 je znatno moćniji od bilo kog drugog radara za lovačke avione iz doba hladnog rata na zapadu, a kada je uparen sa američkim raketama dugog dometa za borbu u vazduhu AIM-54 Phoenix ili domaćim Fakur-90, daje prevlast u borbama van vizualnog dometa na mnogo većim udaljenostima i sa mogućnostima pucaj i zaboravi, jer je to sposobnost koja nedostaje raketama AIM-7 Sparrow na F-15. F-14 kombinuje veći radar sa mnogo većom letnom istrajnošću, što mu omogućava da nosi mnogo veću količinu naoružanja i da duže ostane u vazduhu. F-15 ima prednost mnogo bržeg, manevrirabilnijeg aviona koji može da deluje sa znatno većih visina. Međutim, glavne prednosti koje će izraelski F-15 zadržati su mnogo duže vreme obuke koje piloti dobijaju
i značajan broj pratećih aviona koji mogu dati prednost u borbi vazduh-vazduh. To uključuje sisteme za rano upozoravanje i kontrolu u vazduhu tipa AWACS G550, kao i lovce F-35I koji mogu da koriste svoje daleko superiornije senzore za prenos podataka u uočenim ciljima i pretnjama u vazduhu. Podrška u elektronskom ometanju sa borbenih aviona F-35I i specijalizovanih aviona za elektronsko izviđanje Beechcraft RC-12D takođe bi potencijalno mogla da ometa radare lovaca F-14, s obzirom na to da Iran nema slične avione za podršku koji bi podržavali svoje lovce na borbenim zadacima. Iako su moderne varijante F-15 poput F-15EX Eagle 2 daleko nadmašile mogućnosti teških lovaca za prevlast u vazduhu, F-15 iz doba hladnog rata obe zemlje, među njima F-14, i dalje zadržava veći borbeni potencijal na račun veoma visokih operativnih troškova, dok se očekuje da će mnogo bolje stanje izraelskog vazduhoplovstva u cijelini dati F-15 prednost zbog njihove bolje obučenosti pilota i podrške drugih aviona u borbenim misijama. Nema naznaka da je Iran na svoje F-14 integrisao moderne veze za prenos podataka, što bi im inače potencijalno omogućilo da koriste podatke o ciljima iz ogromnog niza zemaljskih sistema protivvazduhoplovne odbrane, oslanjanje lovaca isključivo na svoje zastareli radar za osmatranje, akviziciju, praćenje i nišanjenje, ostaje glavno ograničenje njegovih mogućnosti. Uprkos suočavanju sa znatno većim pretnjama od neprijateljske vazdušne moći, kontinuirana visoka reputacija F-14 u iranskom vazduhoplovstvu odražava zanemarivanje Irana za nabavku lovaca tokom nekoliko decenija, pri čemu je zakasnila odluka o nabavci ruskih Su-35 došla prekasno da bi ovi avioni doprineli operacijama protivvazduhoplovne odbrane u vreme najveće potrebe Irana. Nažalost, i posle skoro 10 dana intenzivnih borbi Izraela i Irana nije primećeno dejstvo iranskog vazduhoplovstva u misijama protivvazduhoplovne odbrane, već se ovi borbeni avioni uništavaju na stajankama aerodroma. Da li je to zbog procene iranskih vojnih zvaničnika da iranska flota lovaca za prevlast u vazduhu zastarela u odnosu na izraelske lovce koji svakodnevno lete iznad Irana i relativno slabo operativno raspoloživa flota F-14 i MiG-29, ili se oni za sada čuvaju kao rezerva za eventualno mnogo intenzivnije vazdušne duele sa američkim vazduhoplovnim snagama, ostaje da se vidi.